Ruska vojska uništila je lanser američkog PVO sistema MiM-23 Hawk u zoni specijalne vojne operacije, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Operativno-taktička avijacija, raketne snage i artiljerija oružanih snaga Rusije uništile su lanser protivvazdušnih raketa Hawk američke proizvodnje, navodi se u saopštenju. Osim toga, ruska vojska je uništila skladište ukrajinskih dronova, živu silu i vojnu tehniku oružanih snaga Ukrajine u 115 oblasti. Ruska vojska je razbila MiT o nadmoći zapadnog oružja, naglasio je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu. Jedinice zapadne grupe oružanih snaga Rusije zauzale su povoljnije borbene položaje u LNR-u te neutralisale do 20 ukrajinskih vojnika i uništile neprijateljsku haubicu MSTA-B i D-20. Ruske jedinice grupe Jug poboljšale su poziciju, izbacivši pritom iz stroja do 500 ukrajinskih vojnika. Ruske snage uništile su tri neprijateljska tenka, jedno borbeno vozilo pešadije, haubicu MSTA-B i D-30, kao i tri skladišta municije. Jedinice grupe Trupa Centar oružanih snaga Rusije odbile su 9 neprijateljskih kontranapada, zauzele su povoljnije taktičke položaje i eliminisale do 360 neprijateljskih vojnika. Uništile su haubice M777, MSTA-B, D-30, Gvozdika kao i Top M101 američke proizvodnje. Istočna grupa ruskih snaga je prilikom zauzimanja povoljnijih borbenih položaja neutralisala do 95 ukrajinskih vojnika, uništila samohodni artiljerijski sistem Cezar i jednu stanicu za radioelektronsku borbu Nota.